in the world. Is that going to be? Jedan je od najvećih autoriteta u islamskom svijetu, čiji stavovi često izazivaju kontroverze i na zapadu i na istoku. Predsjednik je Svjetske unije islamskih učenjaka i predsjednik Evropskog vijeća za fetve. Od početka arapskog proljeća snažno podržava revoluciju u arapskom svijetu. Naš gost je šejh, profesor dr. Yusuf El-Kardawi. Recite Al Jazeera, danas, 21:30.